Dora još uvijek nije ušla u reality program Zadruga 7 Elita, već skandali, kažu neki, krenuli su. Ona nije htjela da daje neke pretjerane izjave za medije, vjerovatno čuvate priču za reality program Zadruga 7 Elita koji kreće sutra na Pink televiziji u 21 čas, ali kaže, ni zatvora, nista ni iznosila stvari u crnim kesama. Ali kažu neki da se desio i mali peh, čim je došla u karantin. Ona se smjestila u sobu, ali iz nje nije mogla da izađe. Brava se zaglavila, pa je ona koja je bila u zatvoru u Beču ostala unutra. Teodora je bila u reality programu Parovi. Svi poznajemo iz tada nekih priča su kružile o Džusu ovako onako, međutim ništa se nije desilo. Teodora umeđu vremenu bila i u Beču u zatvoru i izgleda da će pričati svoju priču u reality programu Zadruga 7 Elita. Šta će to ona još sve da otkrije, vrijeme će pokazati. Nije htjela da daje neke pretjerane izjave za medije, vjerovatno željeći da u reality programu ispriča svoju priču. A šta će Teodora da ispriča, vidjet ćemo. A izgleda skandali kada je ona u pitanju već su krenuli, pa i nedavno Aniti prišla i sa njom ušla u neku priču da razjasni neke situacije. Teodora nema dlake na jeziku, upravo takva ličnost i treba reality programu.